Redni broj 1 na lokalnim izborima imaće lista Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, Kragujevac ne sme da stane. Opozicija koja je na republičkom nivou na izbore izlazi sa listom Srbija protiv nasilja u Kragujevcu će imati dve liste za lokalni parlament. Na izbornoj listi Ujedinjeni protiv nasilja, Nada za Kragujevac, nalazi se 7 opozicionih stranaka, a prvi na ovoj listi je Veroljub Stevanović, nekadašnji gradonačelnik Kragujevca. Drugu veliku opozicionu listu predvodi Nikola Nešić, a lista nosi naziv Nova snaga Kragujevca Nikola Nešić. Za razliku od parlamentarne liste na kojoj SPS i Jedinstvena Srbija Dragana Markovića Palme izlaze zajedno, na lokalnim izborima u Kragujevcu ove dve stranke imaju zasebne izborne liste. Na lokalnim izborima zajedničku listu imaju Dveri i Zavetnici. Građani mogu do 1.12. u ponoć da izvrše uvid u birački spisak, da izvrše uvid i da podnesu adekvatan zahtev za promenu podataka u biračkom spisku na teritoriji grada Kragujevca, da bi građanima bilo jednostavnije u kancelariji 304, to je nadležna gradska uprava za vođenje biračkog spiska, a nakon ovog roka zahtev za upis i provera upisa i zahtev za promenu podataka ponosi se nadležno ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Kragujevčani će moći da glasaju za lokalne pokrete i liste za Kragujevac Znamo se, dr. Miroslav Stojanović Džiga, 300 Kragujevčana, Kragujevačka inicijativa Pokret volim selo svoje, Pokret Kragujevac prestonica, Srbija kraljevina, Ruska stranka, Crnogorsku Moj svet Kragujevac i slovačke manjine koje na izbore izlaze na listi Kragujevac jako i hrabro. Za liste nacionalnih manjina neophodno je bilo sakupiti 500 potpisa, dok je za ostale liste stranaka i koalicija bilo neophodno sakupiti potpise 1000 građana. Na teritoriji Kragujevca ima 152.544 birača za lokalne izbore, a izbori će biti sprovedeni na 168 biračkih mesta.